Zastupnici SDA, SBB-a i DF-a su bili protiv usvajanja dnevnog reda sjednice. Klub SDA zatražio je da se na dnevnom redu nađe smjena vlade kantona Sarajevo. Predsjedavajući Elmedin Konaković odbio je staviti ovu tačku na razmatranje. Nijedan dnevni red nije dopunjen na samoj sjednici jer to poslovnik ne dozvoljava. Članovi 72, 73, 74 precizni su. Ja zato svaki put čitam ona dva. Jedan onaj dopunjeni i drugi ovaj celoviti i teško mi bude, moram pit vodu. Dakle, danas je SDA pokušala prekršiti poslovnik i ubrzati smjenu vlade. Poslovnik je vrlo precizan. Dakle, kolegi predlaže dnevni red. Dakle, iako SDA zajedno sa svojim partnerima nije dopunila zahtjev, kolegi je ipak odlučio da 16.1. utvrdi termin sjednice na kojem će se razmatrati povjerenje vladi. Do 16. januara se neće čekati stav nove skupštinske većine. Klub Bošnjaka zasjeda već sutra. Ovo što on radi je klasično, naravno, kršenje poslovnika i mi nećemo učestvovati u tome. Ono što je još smješnije u ovom momentu jeste da se na bazi tog zahtjeva našeg, kojim smo mi tražili da se to danas, on zakazuje sjednicu 18. A u našem zahtjevu stoji da mi tražimo dopunu dnevnog reda 17. Sad ja zaista ne znam na bazi kog zahtjeva su oni zakazali sjednicu 16. Dok problem izglasavanja nepovjerenja aktualnoj vladi opterećuje političku scenu kantona Sarajevo, neodržavanje današnje sjednice rezultiralo je da rebalans budžeta za prethodnu godinu, kao i budžet za narednu, bude blokiran. Kanton u narednu godinu ulazi sa odlukom o privremenom finansiranju. Potpuno svjesni daljih mogućih procedura i ne znam, insistirati sad na tome šta budžet ili ne, mi bismo glasovali za taj budžet, onakav kakav jeste, a uvijek postoji mogućnost rebalansa. Hitna sjednica na kojoj će biti donesena odluka o privremenom finansiranju kantona Sarajevo zakazana je za 8. januar.